Tobias, kako si spavao večeras? Bio sam jako umoran sinoć, jako dobro sam spao. Nije bio problem u tome, nikako. Nikako. Vi pratite ove dešavanja u vezi Bosne kad god je ovdje neki ili... Naravno, od samog početka smo mi željeli dati podršku prije svega majkama iz Podrinja. I bili smo uvijek uz njih od samog početka kad su one počele da se formiraju. Koliko ste... Vjerni smo u tome, vjerni smo. Vidim vas ja uvijek na ovim svim protestima. Evo. Ja. Koliko ste puta u Bosni bili? S obzirom da sam sad, prije 50 godina, prvi puta došao u Bosnu, to nam je bilo vjenčano bračno putovanje i od tada svake godine do početka rata protiv Bosne, svake godine jednom i od tada više puta. Dakle, i u ratu smo došli u Bosnu, ili moja žena, ili ja, uspjeli smo negdje proći, negdje ući, ili smo došli odvojeno, naravno, imamo familiju. I poslije rata svake godine 3-4 puta. Dakle, redovno. Vaša žena, jeste vi bili u toj grupi kad je bila ona uhapšena kao poznata humanitarka? Ne, naravno. Uhapšena od strane bosanskih Srba? Ili je ona išla, ona pratila neku grupu iz Švicarske, ili ja. Da. Ali nikad nismo išli. Tad je potrefilo da ona bude, jel? Ja. Jeste li se zabrinuli bilo za njim? Naravno. Bilo je... Nju su uhapsili policija Republike Srpske, jel? Je, iščupali su je i ovoga koordinatora kulturnog mosta Švicarska Sarajeva iz Umproforovog oklopnjaka na Kasindorskoj, takozvanoj Sjera 4. Kažete mi, kako ste vi vidjeli juče Ratka Mladića? Govorilo se da je on na samrti bolestan, da ne kažem da je pucao od snaga. Da je pucao od snaga, nije tako bolestan. Mislite da je ono predstava neka za narod ili... To je sigurno predstava. To je odbrana brižljivo pripremila s njim, jer valjda trebalo navečer izaći na srpski medij sa nekom pričom koja će poklapati presudu. Dakle, priča koja će biti važna, opet su one žrtve, kako loše tretiraju njihovog generala, heroja i tako, onda bi to bila prva priča na vijestima, a o presudi bi oni vjerovatno nešto malo rekli i mislim da je tako i bilo. Ja, oni su eksperti u tome da skrenu pažnju javnosti, strašno. Recite mi, vi imate 10 sati vožnje do ovdje. Da. I nije vam bilo teško doći. A pogledajte koliko ima ovdje naših ljudi u Hagu žive ili žive u obližnjim ovim holandskim gradovima. Šta mislite, zašto je to tako? Mogu reći, naravno, ali vi to bolje znate, to je tužno. Na početku, s obzirom da mi zaista dolazimo već 20 godina skupa sa majkama ovdje, su oni bili bolje organizirani ovdje u Holandiji. Isto kao kod nas u Švicarskoj, Bošnjaci u Švicarskoj su bili mnogo bolje organizirani. Nažalost, danas tih organizacija više nema. Međutim, recimo, šta je indikativno, jedan džemat iz Njemačke je jučer došao, oni su donijeli hranu. Da. Za matne 500 ljudi su oni dovukli iz Njemačke i koji su podijelili posle presude kad smo mi svi izašli iz sudnice. To je tako dobro došlo jer nema nigdje u blizini. Jeste dobro došlo, ali treba naglasiti i došli su Maksus iz Njemačke. Jedan džemat iz Njemačke, bosanski džemat iz Njemačke. Maksus. A gdje si popio sve te bosanske izraze? To su bosanske riječi. Pripadaju bosanskom jeziku. Milorad Dodik kaže da bosanskog jezika nema.
Oni su vodili rat protiv od svakog početka. Sve šta je počne sa bosanski jezik, bosanska država, Bosna, Bosnjaka, sve protiv svega toga vode rat. Oni to neće, ne priznaju. Onda je tu, nije čudno da je upao bosanski jezik, ja. Naravno, oni ne mogu, možda će oni tolerirati Bos kao geografski pojam, ali sve šta je iznad geografskog, šta živi na tom geografskom području, to ne priznaju da ima nešto veze sa Bos. Ne priznaju. To je nažalost tužna činjenica i mislim, to nas uče 25 godina zadnjih. Strašno. A vi ste baš dokaz da bosanski jezik postoji, jeste ga dobro naučili. Danas idete nazad, jel? Idemo. Polako, pauze, kaže supruga Marija da izbjegavate autoputeve i... Dobro, kad idemo u Bosnu, izbjegavamo. Odavdje do Švicarske ne mogu izbjegavati, inače neće stići danas. Ovdje i nema puteva koji nisu autoputevi, ja. Nema nam druge nego pići autoputevima. Evo, u ime Bosne i bosanskog naroda ja vam se zahvaljujem vama i vaše. Nemate tu da se zahvalite, molim vas, nemojte. To je jednostavno, za nas je to prirodno i mislim, to je jednostavno, znate, to je jednostavno jedna velika nepravda koja se dešava svim tim Bos, koji imaju veze sa Bos, koji drže do Bos. Eto, da su Bosanci ili Bošnjaci, to je velika nepravda. I mi smo, da to kažem možda za kraj, kad bismo mi imali u Švicarskoj neke demonstracije u korist Bosne, onda smo imali parolu Europa umire u Bosni ili Europa umire u Sarajevu. Ja mislim, to se je sada na dijelu. Međutim, jedan kontinent, odnosno zajednica jednog kontinenta, ne umira preko noći. To je dugotrajan proces, međutim, vidimo danas da Europska unija nema tog povezivanja, te snage, ovako nema, izlapi. Europa umrla u Bosni, znači poruka. To smo mi tada rekli i konstatacija, nije poruka, konstatacija, tužna konstatacija, jako tužna, nije to poruka, jednostavno konstatacija, upozorenje. Hvala velika, zaista je zanimljivo, hvala mnogo.